Poštovani gledaoci, dobroveče, pratite Pljevaljsku hroniku za utorak 28. mart, a ovo su vijesti dana. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede raspisalo više javnih poziva za dodjelu sredstava podrške. U Pljevljima najviše zemljišta koje je u državnoj svojini. Iz udruženja penzionera Sloga pitaju šta je sa novcem opredijeljenim za izgradnju stanova za penzionere i zašto izgradnja ne počinje. U gimnaziji Tanasije Pejatović održana tribina Bezbjednost djece na internetu Katarine Jonev. Novi projekat NVO Hulk za više mladih u streljaštvu. Kvalitetom i saradnjom sa klijentima Orion osvaja tržište. Koncert Melem žice tamburice Šukrije žutog Serhatlića, Zdravka Đuranovića i Gradskog tamburaškog orkestra okupio ljubitelje sevdaha. Vrijeme s jutra promjenljivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede kroz agrobudžet za 2023. godinu objavilo je više javnih poziva za dodjelu sredstava podrške. Objavljen je javni poziv za dodjelu sredstava podrške za dostizanje standarda dobrobiti životinja u stočarstvu za ovu godinu. Ukupno 60.000 eura je na raspolaganju poljoprivrednim gazdinstvima koja ispune uslove javnog poziva. Maksimalno prihvatljiva investicija iznosi 5.000 eura uz budžetsku podršku do 50% vrijednosti prihvatljive investicije. Objavljen je i javni poziv za dodjelu sredstava podrške investicijama u adaptaciji planinskih katuna za ovu godinu. Ukupno 150.000 eura je na raspolaganju poljoprivrednim gazdinstvima koja ispune uslove javnog poziva. Registrovana poljoprivredna gazdinstva koja su korisnici premija za održivo korištenje planinskih pašnjaka mogu dobiti bespovratnu podršku za investicije kojima će unaprijediti i uslove za boravak na katunima. Ministarstvo je objavilo i javni poziv za dodjelu sredstava podrške za upravljanje otpadom u stočarskoj proizvodnji za tekuću godinu. Ukupno 100.000 eura je na raspolaganju poljoprivrednim gazdinstvima. Maksimalno prihvatljiva investicija iznosi 6.000 eura uz budžetsku podršku do 50% vrijednosti prihvatljive investicije. Javni poziv raspisan je i za dodjelu sredstava podrške za unapređenje kvaliteta sirovog mlijeka za 2023. godinu. Ukupno 150.000 eura je na raspolaganju poljoprivrednim gazdinstvima koja ispune uslove javnog poziva. Maksimalno prihvatljiva investicija iznosi 6.000 eura uz budžetsku podršku do 50% vrijednosti prihvatljive investicije. Navedeni javni pozivi otvoreni su do 5. maja, a više informacija može se pronaći na sajtu Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Prema podacima Uprave za katastar i državnu imovinu, najviše državnih hektara je u Pljavljima 157.723 hektara. Kada su u pitanju objekti u državnoj svojini, najviše ih je u Podgorici, kao i garaža, stanova i poslovnih objekata, odnosno posebnih dijelova objekata, prenose vijesti. Crna Gora ima 1.153.323 hektara zemljišta u državnoj svojini, ali i 2.515 objekata ukupne površine 532.672 metra kvadratna. Država posjeduje 4.278 posebnih dijelova objekata, garaže, stanovi i poslovni prostori, ukupne površine 827.275 kvadrata. Prema podacima Uprave za katastar i državnu imovinu, najviše državnih hektara je u Pljevljima, 157.723, zatim Nikšiću, Plužinama, Kolašinu, Podgorici, Šavniku, Žabljaku, Baru. Kad su u pitanju objekti u državnoj svojini, najviše ih je u Podgorici, 392, ukupne površine 110.165 metara kvadratnih, zatim slijede Nikšić, Bar i tako dalje. Garaža, stanova i poslovnih objekata, odnosno posebnih dijelova objekata, također najviše u Podgorici, 1603, ukupne površine 334.037, zatim Beranama, Baru, Nikšiću. Slijede aktuelnosti iz kampanje kandidata za drugi krug predsjedničkih izbora.
Predsjednički kandidat Demokratske partije socijalista i aktuelni predsjednik države kao i lider DPS-a Milo Đukanović tvrdi da njegov protivkandidat na izborima 2. aprila, jedan od lidera pokreta Evropa Sad, Jako Milatović, je dobio zadatak od onih koji ne žele Evropsku Crnu Goru, rekavši da Srbija ne može podnijeti da Crna Gora prije te države postane član Evropske unije. Kad je god kritično u Crnoj Gori, građani su pametno odlučili, kazao je Đukanović na tribini u Bjelopoljskoj Loznoj Luci. Uvažene građanke i građane Crne Gore u dijaspori, od Australije do Kanade, nevezano koje ste vjere ili nacije. Kao dijaspora vi ste za mene dragocjeni resurs Crne Gore izvan njenih granica, ali vi niste glasački resurs ili rezervoar, već ljudski i moralni. Vi ste za Crnu Goru najveći humanitarci i donatori, najveći investitori, pokretači turizma i njegovi promoteri, te neiscrpni izvor pameti i iskustva koje godinama usvajate u najrazvijenijim i najuređenijim sistemima na planeti. Kaže se između ostalog u pismu predsjedničkog kandidata Pokreta Evropa Sad Jakova Milatovića crnogorskoj dijaspori. Parlamentarna većina razmatra mogućnost da inicira predlog za pokretanje postupka za utvrđivanje da li je predsjednik Crne Gore Milo Đukanović povrijedio ustav raspuštanjem crnogorskog parlamenta. Prema nezvaničnim saznanjima portala Radio Televizije Crne Gore, sjednica skupštine na kojoj bi se o tom predlogu moglo glasati bila bi održana krajem marta. Predlog se šalje Ustavnom sudu. To bi bio treći predlog za pokretanje postupka za utvrđivanje da li je Đukanović povrijedio ustav pokrenut nakon parlamentarnih izbora 2020. godine. Iz novog udruženja penzionera Sloga dobili smo od člana ovog udruženja Draga Peruničića saopštenje. Peruničić između ostalog pita šta se desilo sa 300.000 evra dodijeljenih od fonda PIO Crne Gore, koje je uplaćeno prije oko 5 godina, a za izgradnju stanova za pljevaljske penzionere. Peruničić u saopštenju navodi da se od predsjednika udruženja penzionera Pljevlja Vukadina Damjanovića čuju kontradiktorne izjave. Prvo da će početi izgradnja na nekoj drugoj lokaciji, a ne onoj kada je položen kamen temeljac i kad je Vukadin sa zvaničnicima i predsjednikom opštine ozvaničio na radost penzionera ovaj svečani čin. Očigledno da penzioneri koji su očekivali da će konačno dobiti krov nad glavom debelo prevareni, a radi se o ljudima koji su čitav svoj radni vijek uplaćivali tada obavezan doprinos za stambenu izgradnju, kaže se u saopštenju. Peruničić kaže da se i sam osjeća odgovornim za neodgovoran odnos prema pljevaljskim penzionerima, te je zbog toga od prošle godine član udruženja Sloga, za koje je potpisao pristupnicu i kojem će plaćati članarinu, a ne udruženju Pljevlja za koje su mu, kako kaže, bez njegove saglasnosti odbijali članarinu. Misleći da je to zakonska obaveza, kao što je to slučaj, kako navodi, sa svim penzionerima kojima su to isto učinili. Iz udruženja penzionera Sloga tvrde da je udruženje penzionera Pljevlja prigrabilo cjelokupnu penzionersku imovinu. Pitaju šta je sa kirijom od zakupnine stana i lokala u ulici Mila Peruničića. Pitaju i zašto im je zabranjen ulaz u klub penzionera i invalida rada, gdje su htjeli da održe najavljenu skupštinu, a kada im je ulazak onemogućen. Istovremeno s pravom tražimo od fonda PIO da nas informiše je li Damjanović 300.000 evra namijenjenih za stambenu izgradnju vratio fondu, a po zahtjevu fonda od 23. juna prošle godine. Za sada nam nije jasno šta je sa ukupnim iznosom novca i ko je odgovoran zašto se ne počinje sa izgradnjom stanova za penzionere. Na kraju članovi udruženja Sloga još ne dobijaju od fonda PIO članarinu za penzionere Sloge koja i dalje ide starom udruženju. Navodi se u saopštenju udruženja penzionera Sloga koje potpisuje Drago Peruničić. Predavanje Bezbjednost djece na internetu Katarina Jonev održano u Pljevljima. Tema bezbjednosti djece na internetu je sve aktuelnija, ali ne i medijski dovoljno zastupljena u Crnoj Gori. Utisak je da tehnološki napredak stvara generacijski jaz između djece i odraslih, a pojava mnogih internet opasnosti je postala ozbiljan društveni problem, zaključak je sa sinoćne tribine. Stručnjak za bezbjednost na internetu Katarina Jonev pojasnila je važnost digitalne pismenosti,
kao i potrebu da se u skorije vrijeme usvoje zakoni koji bi djecu štitili od nasilja, neprimjerenih sadržaja ili bilo kog oblika devijantnog ponašanja. Ukazala je da trenutno ne postoji način da u potpunosti djecu zaštitimo od digitalnog nasilja. Deca ćute. Nisam htjela dramsku pauzu, izvinjam se što tako ispalo, ali deca ćute, pogotovo dečaci. Treba uzeti obzir da smo mi dalje patrijarhalno i tradicionalno društvo i jako malo treba da zapravo isprovociramo u detetu neke negativne emocije. Prema njenim riječima, vršnjačke grupe imaju veliki utjecaj na ponašanje, a najugroženija djeca su uzrasta od 10 do 14 godina. U diskusiji su učestvovali i roditelji sa kojima je Jonev razmijenila korisne informacije i savjete. Jonev je do sada održala 350 predavanja na ovu temu, a ovo joj je prvo gostovanje u Pljevljima. Dobro večer, Katarina. Hvala na inspirativnom predavanju. Evo za početak pitanje, koji su to zapravo sve izazovi koji danas u digitalnom dobu zapravo se postavljaju i djeci i roditeljima i da li je taj jaz između generacija prevelik da bi se nešto spriječilo u cilju bezbjednosti i zaštite djece? Hvala na pozivu i hvala što ste večeras bili sa nama. Zaista je bilo jako inspirativno držati predavanje roditeljima u vašem divnom gradu. Biće mi veliko zadovoljstvo da također uradim i predavanje i sa decom iz osnovnih škola iz vašeg grada. Pa znate kako, digitalni jaz jeste prisutan i sve nas je nekako ova digitalna tehnologija zatekla nespremnim. I roditelji jako često zaista nisu svesni kako treba reagovati kada je u pitanju bezbednost njihove dece ispred ekrana, tablete ili računari, pogotovo tog mobilnog telefona. Iz prostog razloga, ne samo da oni ne brinu, ne samo da to stavljaju neki deseti plan, već zato što mi nismo proveli naše djetinjstvo na internetu. I nama je ovo sve zapravo novo. I nekako ne možemo da se snađemo. Plus sve ove promjene koje se dešavaju na globalnom nivou i u našim društvima, zapravo su nam decu oterala u taj virtualni prostor da mi nismo zapravo uspreni da ispratimo kako se sve to desilo, a onda dođemo do podatka da dete dnevno provede među 7 i 9 sati na internetu, pa onda dođemo do podatka da svako četvrto je žrtva nekog digitalnog oblika nasilja, što su zaista poražavajuće stvari, da imamo izazova na TikToku gde se nama deca povređuju, ugrožavaju zdravlje i sopstveni život, što i tekako treba da nas brine. Ponavljam, to digitalno nasilje jeste u porastu, kao i veliki broj predatora koji nam vreba decu. Da ne pričamo o sektama koje više ne idu od vrata do vrata i kucaju, nego prosto su nam napali decu u tom virtualnom prostoru, a uvek treba zapravo da strepimo i od raznoraznih prevaranata i kriminalnih grupa koje se nalaze pre svega sada gde su deca, to su internet i društvene mreže. Ali da ne ispane samo da želimo roditelje da uplašimo, daleko toga. Ceo cilj ovog predavanja je zapravo bio da podignemo svest i da roditelje ohrabrimo zapravo da deca treba da budu deo digitalnih sredina, deo virtualnog sveta, ali da ne treba da ih pustimo da samostalno koračaju, već da budemo tu, da im budemo podrška, da im budemo smernice i da zajedno zapravo vidimo kako na najbolji mogući način sve prednosti digitalnog sveta da iskoristimo za benefite, a ne za ove negativne stvari koje su danas, nažalost, toliko prisutne. Tribinu je organizovala opštinska kancelarija za mlade i prevenciju narkomanije i bolesti zavisnosti. NVO Hulk Pljevlja sprovodi projekat za više mladih u streljaštvu. Projekat je podržan kroz Reload program koji finansira Evropska unija, a sprovodi program Ujedinjenih nacija za razvoj. Nevladina organizacija Hulk Pljevlja sprovodi projekat za više mladih u streljaštvu. Projekat je podržan kroz Reload program koji finansira Evropska unija, sprovodi program Ujedinjenih nacija za razvoj. U Crnoj Gori Reload program se sprovodi u partnerstvu sa opštinama Kotor, Tivat, Nikšić, Pljevlja i Podgorica. U okviru pomenutog projekta planirano je predavanje, dijeljenje brošura i realizacija okruglog stola, a sve sa ciljem promocije praktičnog streljaštva kao sporta koji je jako bitan za razvoj kako fizičkih, tako i mentalnih funkcija. Predavanje je planirano za četvrtak 30. mart u sali gimnazije Tanasije Pejatović, a okrugli sto će se održati u petak 31. marta u konferencijskoj sali Hotela Franca. Predavanje je planirano da se održi za 10 dječaka i 10 djevojčica, ali iz organizacije navode da svi zainteresovani mogu prisustvovati ovom predavanju. Jedan od predavača je Saša Vujošević, takmičar iz praktičnog streljaštva, osvajač više kako evropskih, tako i svjetskih takmičenja. Prijava za aktivnost demonstracija streljaštva koja će se održati u streljačkom klubu Centar Pljevlja mogu se vršiti na stranici Facebook profila NVO Hulk Pljevlja i Instagram profilu.
Braća Saša i Dejan Čolović više od 20 godina su prisutni na tržištu sa proizvodnjom vrata i prozora. Njihova firma Orion prepoznata je širom države. Od prije par godina rade i namještaj po mjeri. Ključ njihovog uspjeha je kvalitet. Firma Orion, vlasništvo braće Saše i Dejana Čolovića, zapošljava 20 radnika, ali kvalitetom osvaja tržište ne samo Crne Gore, već i Europe. Vratima i prozorima opremili su mnoge značajne zgrade širom zemlje, a onda su ih zadovoljni klijenti postakli da prošire asortiman proizvoda. Od prije par godina rade i namještaj po mjeri, ali po principu i standardima drugačijim od mnogih koji se bave istom djelatnošću. Mi to radimo na suprotan način. Obišli smo stan, porazgovarali s klijentom 15 minuta, pa onda još sat, dva. Klijent dođe naredni dan, s nama boravi 5-6 sati ovdje i u njegovom prisustvu se sve to isprojektuje onako kako on želi. Mijenjaju se boje, veličine, prostorija po prostorija. Koliko rade ozbiljno na duže staze, pokazatelj je njihova bratska sloga, ali i zaposleni koje doživljavaju kao širu porodicu. U posao uključuju i njihovu djecu sa tehničkom podrškom. Zato Saša poručuje mladima da vjeruju u sebe, svoje ideje i rad, ali da ne traže lakši put i da im samo velika zarada ne bude motiv. Nikad se ne smije ići lakšim putem. Lakšim putem idu svi i tu vrlo teško može biti uspjeha. Znači, samo jedan veoma mali broj će da uspije. Što znači, lakšim putem ćemo se klizati. Ja sam uvijek, to jest ja i moj brat, išli smo težim putem. Zato smo u stolariju, prozorima i u vratima. Svi drugi rade aluminijum, plastiku i oni svi prave velike pare. I ja, jednostavno, meni je milo što je tako. To mi ne smeta, ali mi smo odabrali teži pravac i mi imamo mnogo manju konkurenciju, neće ljudi se muče, teže praviti prozor i vrat. Mi moramo od valvana da izjedamo prozor, da to liči na nešto, ali mi smo se uještili, radimo fino, nama nije teško, to funkcionište fenomenalno. Nemamo apsolutno nikakvu ozbiljniju konkurenciju, tako da svima predlažem da vide koje su potrebe tržišta i da odabiru ono što je malo teže radite. Jer neće sva trčati tim putem. I to će im sigurno biti neki pristojan izvor zarade. Nikad se neće bogatiti, nikad neće voziti skupa kola, ali će imati dovoljno za život, imat će neka solidna kola i dovoljno. Kvalitetni materijali, stručan rad i saradnja sa klijentima su garancija uspjeha i opstanka na tržištu. Koncert Melem žice tamburice Šukrije žutog Serhatlića, Zdravka Đuranovića i Gradskog tamburaškog orkestra. U javnoj ustanovi Centar za kulturu okupio je veliki broj ljubitelja sevdaha i starogradske muzike. O muzici, očuvanju tradicionalne izvorne pjesme, ali i o prijateljstvu i saradnji sa Đuranovićem i onima koji baštine pljevaljski sevdah, razgovarali smo sa žutim Serhatlićem nakon koncerta. Negdje ste rekli da je čovjek bogat onoliko koliko ima prijatelja, a večeras ste nastupili sa jednim od njih. Jesu li prijateljstvo i sevdah nešto slično, jer se fokusiraju na emociju, ljubav i nostalgiju? Pa tako je. Sevdah je ljubav, sevdah je uzvraćanje ljubavi. Ta prijateljstva, opet kažem, traju. I čast mi je što sam dijelio poznanicu sa velikim umjetnikom, sa dva velika umjetnika, da kažem tako, sa Esadom Memićem Zrcom i sa Zdravkom Đuranovićem. Žao mi je što večeras sa nama nisu, ali se uvijek rado sjećamo njih. Jedan Sabrija Ređović, jedan Asko, zatim Bađana, što nije sa nama, Nečko Delić. Znate, volio bi da u pozornicu dijelimo s jednim od velikana i nadam se da ćemo jednog dana zajedno nastupiti na ovoj sceni sa Mirkom Rondovićem. Žao mi je što nije večeras naš učitelj svih nas i onaj koji nam je ostavio svo bogatstvo ovog kraja i ove muzike lijepe, jedan veliki Izet Gerine. Prijateljstvo i saradnja sa Zdravkom Đuranovićem datira od 70. godina. Pa davne 1970. i ja sam već od 1964. na sceni,
tada Podgoričko i Kica Doma omladine Budo Tomović, današnji je Kica Budo Tomović, tada su Kicu bili u Doma omladine bili jedna Ksenija Cicvarić, Cule Jakupović, Branka Šćepanović, Zoran Kalezić, Ljubo Đurović, da ih ne nabrajam sve. Čest gost je bio, pomenuo sam ga malo prije, Mirko Rondović. Zdravko Đuranović je došao kad je bio prvi festival Titogradsko proljeće kao dijete. To je bilo neke... I znam, od tada traje ta naša saradnja. I što Zdravko kaže, mi smo posljednji Mohikanci koji gajimo ovu i čuvamo tradiciju naše lijepe muzike i pjevamo ono što su nam u amanet ostavili naši preci. I ja, vjerujte mi, mi smo pravi ambasadori, prošao sam čitavi svijet i velike nagrade smo stajali i van granica naše zemlje, ali ta saradnja će trajati do godiše. Pomenuli smo i Gradski tamburaški orkestar iz Pljevalja, to je također dugogodišnja i uspješna saradnja. Kako ne, od prvoga dana, oni valjda prepoznaju, mi dopunjavamo se, znate, ja volim da su naši gosti u Podgorici, tako volim i van Crne Gore da pjevamo i po svim gradovima u Crnoj Gori i srce mi je puno kad mogu da se predstavim sa ovako divnim ljudima, sa ovom divnom djecom koja, oni jednostavno vole to. Cjelokupan razgovor sa Šukrijom Žutim Zrhatlićem možete pogledati u narednoj emisiji Kulturni vlog koja će se emitovati u nedjelju 2. aprila sa početkom u 18 časova. Vrijeme s jutra. Promjenjivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Vjetar uglavnom slab do umjeren, ponegdje kratkotrajno i pojačan, zapadnih smjerova. Jutarnja temperatura od minus 9 do 5, a najviša dnevna od 3 do 15 stepeni. Za kraj još jednom podsjećamo na vijesti dana. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede raspisalo više javnih poziva za dodjelu sredstava podrške. U Pljevljima najviše zemljišta koje je u državnoj svojini. Iz udruženja penzionera Sloga pitaju šta je sa novcem opredijeljenim za izgradnju stanova za penzionere i zašto izgradnja ne počinje. U gimnaziji Tenasije Pejatović održana tribina Bezbjednost djece na internetu Katarine Jonev. Novi projekat NVO Hulk za više mladih u streljaštvu. Kvalitetom i saradnjom sa klijentima Orion osvaja tržište. Koncert Melem žice tamburice Šukrije Žutog Serhatlića, Zdravka Đuranovića i Gradskog tamburaškog orkestra okupio ljubitelje sevdaha. Vrijeme s jutra promjenljivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Hvala na pažnje i prijatno večer.